Hvala Allahu. Njemu se zahvaljujemo i od njega pomoć i oprost tražimo. Njemu se utječemo od poroka i ružnih dijela naših. Onoga koga Allah na pravi put uputi, niko u zabludu ne može odvesti. A onoga koga on u zabludi ostavi, niko na pravi put ne može uputiti. Svjedočimo da je samo Allah Bog i da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik. On ga je uistinu poslao svjetovima da radosnu vijest donese i da opomene prije nego što nastupi sudnji dan. Onaj ko se pokorava Allahu i njegovom poslaniku na pravom je putu. Onaj koji se njemu i njegovom poslaniku ne pokorava u velikoj je zabludi. Molimo Allaha, našeg gospodara, da nas uvrsti među one koji se njemu i njegovom poslaniku pokoravaju, koji se nadaju njegovu zadovoljstvu i koji se čuvaju njegove srdžbe. Mi smo njegovi i njemu pripadamo. Draga braćo i sestre, živimo u vremenu u kojem su mnogi ljudi izgubili pravac u svom životu. Koji je smisao života više se ne postavlja kao važno pitanje. Čovjek nije sam na svijetu, već je dio velike kosmičke barke koja plovi od stvaranja do smrti. Namazom i postom koji počivaju na osnovama najdublje ljudske pobožnosti takvaluka prema uzvišenom Allahu Dželešanu, čovjek može prodrijeti u tajnu vlastitog postojanja. Shodno tome, čovjek može otkriti svoje kao i mjesto drugih na ovom svijetu, živih i neživih stvorenja kojima je okružen na zemlji. Njegova ljubav prema Bogu i onome što je on stvorio može biti ojačana ovim poimanjem. Vjernik uči da služenjem Bogu sarađuje sa svojim bratom i sestrom u interesu dobrote i jačanja pobožnosti. Tako jači pomaže slabijem, a bogatiji dijeli siromasima od onoga što mu je Allah dao od imetka. Živo vjerovanje znači lojalnost Allahu i njegovoj odredbi, solidarnost s ljudima i bratstvo s vjernicima. Zekjat, koji je propisan i naređen imućnim vjernicima, stavljen je u obavezu kao zaduženje prema potrebama zajednice ummeta, čije se neizvršavanje ne prašta. Poslanik u tom smislu veli: kada daš zekjat na svoj imetak, ispunio si obavezu. Činiti više od onoga što je zekjatom određeno predstavlja vrhunsko milosrđe. Naši uzoriti alimi su uočili da Kur'an na mnogo mjesta pridružuje obavezu zekjata namazu, a poslanik, alejhisselam, ga je ubrojao u pet stubova vjere. U častom Kur'anu se kaže: oni koji vjeruju i koji čine dobra djela i koji namaz obavljaju i koji zekjat daju, njima pripada nagrada njihova kod gospodara njihova. Nema njima straha, niti će oni tugovati. Namaz obavljajte i zekjat dajte i u namazu ruku učinite s onima koji ruku učine. O zekjatu i drugim činima milosrđa Allah jasno govori na mnogo mjesta u svojoj knjizi. Milosrđe je najviši stepen vjerovanja i ono zaslužuje Allahovu pažnju, zbog čega ga je gospodar svjetova smjestio odmah poslije vjere u svoje biće, u svoj zat, navodeći nas na zaključak da su vjerovanje u Boga i milosrđe nerazdvojivi, te da jedno iz drugog proizilazi. Poslušajmo kako se Allah obraća poslaniku u vezi s onima koji zanemari milosrđe i kaže: znaš li ti onoga koji onaj svijet poriče? Pa to je onaj koji grubo odbija siroče i koji da se nahrani siroma ne podstiče. A teško onima koji kada molitvu obavljaju, molitvu svoju kako treba ne izvršavaju, koji se samo pretvaraju i nikome ništa u naruč ne daju.
A ti, Muhammede, obraduj poslušne, one čija srca zatrepere kada im se Allahovo ime spomene, i one strpljive na sve što ih zadesi, i one koji namaz obavljaju iz onoga čime smo ih mi obskrbili dijele. Zekijat je materijalna obaveza koju Islam povezuje sa osnovama imana, daje joj svetost ibadeta i uzvišenost obreda i čini je obavezom uvjerenja koja ispunjavaju srca mu'mina. Kur'an časni ubraja zekijat u osnovne temelje Islama, koji se ne odriče i o kojima ne prihvata nikakvu diskusiju. Allah kaže: a naređeno im je da se samo Allahu klanjaju, da mu iskreno kao pravovjerni vjeru ispovijedaju i da molitvu obavljaju i zekijat udjeljuju, a to je ispravna vjera. Između zekijata kao obaveze i milosrđa kao unutarnjeg poticaja na dobro, Allah je želio odrediti razliku tako što je zekijat učinio svojim pravom, ne ostavljajući ga na ljudsku dobru volju. U odnosu na onoga koga daje, on predstavlja čišćenje imetka, duhovno uzdizanje i lijek od škrtosti. Allah naređuje poslaniku, alejhisselam, da uzme zekijat iz imetaka vjernika s nalogom i ovlaštenjem muslimanske zajednice kada kaže: uzmi od dobra njihovih zekijat, da ih njime očistiš i blagoslovljenim učiniš. On, subhanehu ve ta'ala, sam određuje kategorije ljudi i društvenih potreba kojima pripada zekijat i u koje se on ima trošiti, pa kaže: zekijat pripada samo siromasima i bijednicima i onima koji ga sakupljaju, i da se srca ljudi pridobiju i za oslobađanje robova i ljudima dugom savladanim i na Allahovom putu i putniku namjerniku. Tako je odredio Allah, a Allah sve zna i mudar je. Kur'an zapravo nepriznavanje zekijata i lišavanje drugih njihovih prava u zekijatu smatra vidom nepriznavanja vjere, o čemu jasno govori sljedeći ajet: a teško onima koji njemu druge ravnim smatraju, koji zekijat ne daju i koji u onaj svijet ne vjeruju. Zekijat smanjuje mržnju i ublažava žestinu sukoba između imućnih i siromašnih. Tome je bila svjedok historija islamskog društva kroz sve generacije koje su poštovale ovu obavezu. Islamsko društvo je bilo zaštićeno od bijede i siromaštva. Svaki pojedinac je u njemu živio dostojno i plemenito, bez sramote i poniženja. Da je zekijat dužnost i obaveza muslimana, a njegovo prikupljanje odgovornost predvodnika muslimanske zajednice, vidimo iz postupka Resulullahovog nasljednika Hazreti Ebu Bekra, koji je zahtijevao od muslimana da izdvajaju zekijat. Kada su u nekim plemenima odbili to učiniti, smatrao je to povredom temelja vjere, položenog u samoj kuranskoj objavi. U krajnjoj nuždi poveo je oružanu intervenciju protiv onih koji su skrnavili obavezu zekijata i uskratili pravo zajednici muslimana na dio imetka u imovini bogatih, da bi uspostavio potpunu primjenu islamskih propisa. Vođen tom odlukom, na temelju Kur'ana i sunneta, u svojstvu poglavara islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, po ovlastima iz menšure, po kojoj su muslimani u Bosni i Hercegovini, Srbiji, Hrvatskoj i Sloveniji, te Bošnjaci izvan domovine, članovi jedne jedinstvene zajednice, obznanjujem da je izdvajanje zekijata i sadekatul fitra u fond Bejtul Mal islamske zajednice u Bosni i Hercegovini obaveza, farz, svakog muslimana i muslimanke, proistekla iz Kur'ana, sunneta i džmaa koncenzusa naše islamske zajednice. U tim sredstvima je pravo siromaha i slabih, te prava ispunjenja potreba očuvanja, funkcioniranja i unapređenja rada institucija i ustanova islamske zajednice
koje iziskuje vrijeme i mjesto. Ovim putem, hudbom u Fatihovoj, carevoj džami u Sarajevu, izvršavam obavezu Resuleme da braći i sestrama, muslimanima i muslimankama, skrenem pažnju na obavezu izdvajanja zekijata i sadekatul fitra iz naših imetaka, kako bismo ih učinili čistim. Činim to ponukan Allahovim riječima. Ako Allahu drage volje zajam date, on će vam ga mnogostruko vratiti i oprostit će vam, jer je Allah blagodaran i blag. Za sve one koji to učine, molim Allahov blagoslov do sudnjeg dana, uvećanje njihove opskrbe i milost Allaha dželšanuhu na njih i njihovo potomstvo. Jer Allah je rekao, a milost moja obuhvaća sve. Daću je onima koji se budu grijeha klonili i zekjat davali i onima koji u dokaze naše budu vjerovali. Braćo i sestre, upućujmo dovu Allahu dželšanuhu za bereket u našim životima i poslovima. On dolazi s iskrenošću i predanim izvršavanjem obaveza. Kad god smo bili iskreni u našim namjerama i poslovima, Allah nam je dao svoj bereket. Stoga, nemojmo u našim namjerama pridruživati Allahu druga, da on ne bi podigao bereket u našim poslovima i ponizio nas u očima naših dušmana. Okrenimo se Allahu i jedni drugima. Pojačajmo naše ibadete i investirajmo u međusobne odnose, ljubavlju i pažnjom prema roditeljima, rodbini i komšijama. Među njima ima sigurno onih kojima je potreba naša pažnja, makar i u lijepoj riječi iskazana. Ne zaboravimo da je i naš poslanik, alejhisselam, bio jedan od njih. On nas je mudro uputio svojim riječima kada je kazao, o ljudi, vi imate putokaze, pa ih slijedite. Vi imate svoj cilj, stoga idite tom cilju. Vjernik živi između dva straha, prošlosti za koju ne zna šta je Allah s njom uradio i budućnosti za koju ne zna šta mu je Allah u njoj odredio. Zato neka svako od vas uzme od sebe za sebe, od dunjaluka svog za ahiret svoj, od mladosti za starost, od života za smrt. Tako mi Allaha, u čijoj ruci je Muhammedov život, poslije smrti nema pokajanja, poslije dunjaluka nema staništa, osim dženneta ili džehennema. Kažem vam ovo i molim Allaha da nam oprosti. Amin, ja rabbel alemin. Ela in ahsan al kelam, veblagan nizam, kelamullahi il melik il aziz il allam, kema kala Allahu tebareke ve ta'ala fi nazmi il kelam, فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام